Ispred Markšteda Bajić. Vincenz, Mikael Anderson, Johan Anderson. Opet lopta prema Markštedu, skače dobro Savić. Vincenz pokušava, snažan šut i 1-0. Fredrik Vincenz, 26-godišnji Norvežanin. Prvi udarac na gol fudbalera Hamarbija i savladan je Radovan Radaković. 17. minut utakmice. Pogledajte. Niko nije ušao u blok prilikom šuta Vincenza. Radaković takođe možda malo kasni sa intervencijom. I ovaj precizan udarac Vincenza završao u mreži, iako je Radaković malo zakačio loptu. To nije ništa promenilo na stvari. I Hamarbi vodi se 1-0. Ćirković. Ilić. Ilić. Ilijev. Još jednom Saša Ilić. Ilijev. Dobra finta, evo prilike za udarac. I šansa Lazović i 1-1. 1-1, 37. minut. Rekao sam pre nekih desetak minuta kod onog pokušaja Branka Savića da je jednostavno ekipa koja ne šutira na gol ne može ni postići pogodak. I evo najbolje potvrde za to, ovaj udarac Ilijeva, lopta je zakačila Andersona, odbio je golman Čović. A sve to spremno čekao mladi Danko Lazović koji postiže svoj prvi gol u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Skočili su s Partizanove klupe, čestitke međusobne direktora Djekovića i trenera Tumbakovića. Partizan je uspeo da ipak u celini gledano nadmoćnu igru u dosadašnjem toku susreta konačno kruniše pogodak.